A gost dnevnika je Mevludin Nuhodžić, ministar unutrašnjih poslova, koji je danas sjeo za isti sto s poslanicima. Gospodine Nuhodžiću, dobroveče i dobrodošli u dnevnik. Hvala vam na pozivu i pozdrav za vaše gledateljke i gledavce. Dakle, kao što smo čuli, glavna tema odbora je bilo nedavno postupanje policije u Budvi. Danas je to bila prilika da i vi i gospodin Veselin Veljović, koji je direktor uprave policije, razgovarate sa poslanicima. Oni kažu iz opozicije da je bilo u pitanju represije. Šta ste im vi odgovorili na to? Pa činjenica je da je u Budvi uprava policije sa drugim državnim institucijama sprovodila aktivnosti u cilju zaštite pravnog poretka, javnog reda i mira, sigurnosti svih građanki i građana i da je policija to radila na požrtvovan, profesionalan i trpeljiv način. Iako su policijski službenici i njihove porodice bili izloženi najgrubljim napadima koji su dolazili sa različitih strana iz različitih izvora, oni su svoj posao odradili pošteno i profesionalno. Njihov posao je i njihovi rezultati su za poštovanje. Tačno je da postoje i pojedinačni slučajevi koje valja preispitati, u kojima se govori o prekoračenju ovlašćenja policijskih službenika. Ja sam dao nalog Odjeljenju za unutrašnju kontrolu da u skladu sa procedurama ispita sve te postupke policijskih službenika, da li je bilo prekoračenja ovlašćenja, i u skladu sa procedurom će policijski službenici, ako budu prekoračili policijska ovlašćenja, biti sankcionisani. Svakako, bez obzira na ishode tih slučajeva, nije bilo prijatno gledati one scene u Budvi prije nekoliko dana. Kada se sve uzme u obzir, da li građani Crne Gore mogu da se osjećaju bezbjedno? Bez obzira na tenzije koje su se dešavale ovih dana, građani nemaju nikakvog razloga da budu zabrinuti za svoju sigurnost i za svoju bezbjednost. Naravno da narušavanje javnog reda i mira uvijek izazove određeni strah i određenu reakciju građana, koju ja razumijem, ali je i činjenica da su institucije države Crne Gore u ovim događajima pokazale da su spremne, odlučne i da u skladu sa zakonom su sposobne da zaštite bezbjednost i sigurnost svakog našeg građanina. To prepoznaju i građani Crne Gore kada je u pitanju odnos prema policiji. To policija čini u kontinuitetu u svim događajima kada se narušava javni red i mir, i to rezultira i značajnom podrškom građana upravi policije. U ovom trenutku taj procenat je iznad 60%. Ja želim da pozovem sve društvene aktere u Crnoj Gori da damo prilog da se tenzije spuste, da se afirmiše tolerancija i dijalog. To je način da svi zajedno idemo naprijed, a sa ovakvim događajima i sa netolerancijom se vraćamo ne samo korak nazad, nego mnogo, mnogo više u prošlost. Otkad se sve ovo izdešavalo, iz opozicije su tražili vašu ostavku. Hoćete li podnijeti ostavku? Pa kad bi postojao i jedan mali razlog da podnesem ostavku, ja bi to učinio. Ja sam dovoljno odgovoran čovjek i ne mislim da na to treba da me iko podsjeća, ali dozvolite da kažem par riječi kada su u pitanju rezultati Ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije iz vremena dok sam ja na funkciji, da ti rezultati iz godine u godinu imaju pozitivan trend. I kada je u pitanju borba protiv svih vidova kriminala, posebno protiv organizovanog kriminala, protiv trgovine narkoticima, gdje kroz kvalitetnu međunarodnu saradnju smo postigli značajne rezultate. O tome govori i zadnji izvještaj Evropske komisije u radnom materijalu, gdje se govori o ovoj problematici. Uspostavili smo dobru kontrolu globalne prijetnje migracija, rasvjetljavaju se i ubistva iz prethodnog perioda, pa i daljih nekih vremena. Napravili smo i pomake u borbi protiv trgovine ljudima, to
ste imali prilike da vjerovatno se upoznate iz najnovijeg izveštaja State Departmenta koji govori o napretku našem kad je u pitanju trgovina ljudima i naravno želim da pomenem i projekte koje realizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova, neki od njih su realizovani, to je mogućnost dobijanja novih dokumenata, realizovali smo jedan značajan projekat, radi se na realizaciji projekta videonadzora u gradovima koji je značajan alat u borbi protiv organizovanog kriminala. Radimo na izgradnji savremenih graničnih prelaza Ranče, Vračenovići, realizujemo akcioni plan ŠAP, naša granična policija i naša granica je zahvaljujući i pomoći Evropske unije opremljena najsavremenim sredstvima i najsavremenijom opremom, dakle sve su to razlozi da ne vidim razlog da podnesem ostavku, nego ću nastaviti da i dalje na odgovoran način posvećen svojim zadacima i ciljevima realizujem ono što sam postavio kao neku viziju dolazeći na čelu Ministarstva unutrašnjih poslova. Gospodine Uhuriću, hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Nadam se da ovakvih povoda neće biti u skorijoj budućnosti. Hvala i vama i ja se nadam.